Određenom broju radnika nisu uplaćeni porezi i doprinosi za mart i april, to je makar ono što im je rečeno u Zavodu za zapošljavanje, u koji su neki od njih došli da regulišu status nakon što su dobili otkaz od svojih poslodavaca. Sada svjedoče za BN ne mogu da se prijave na zavod i tako ostvare zakonsko pravo koje imaju nakon otkaza. Od Zavoda za zapošljavanje i Vlade Republike Srpske nismo dobili odgovore na pitanja u vezi sa ovim problemom. Poslanik Nebojša Vukanović podsjeća da je vlada obećala uplatu doprinosa za radnike koji nisu radili u martu i aprilu. Radnici ne mogu ostvariti svoja prava ne zbog svoje greške, već zbog toga što vlada nije platila doprinose ili što poslodavac nije platio doprinose i oni nemaju pravo na naknadu za birova koji bi dobijali određeni period. Dakle, ovo što radi vlada Republike Srpske je pogubno, uporno se sprovodi neoliberalna dogma, skandalozna izjava premijera da je rekao MF slobodno se vi zadužujete koliko hoćete, nemojte imati nikakve barijere. Radnici koji su nas kontaktirali kažu da jesu dobili minimalne plate kao što je vlada i obećala, ali nisu im rješeni doprinosi i sada su u potencijalnom problemu. Prošle sedmice, međutim, BN televiziji se javilo nekoliko privrednika koji su tvrdili da ne mogu elektronski izvršiti prijavu poreza i doprinosa u poreskoj upravi nezvanično. Problem je nastao zbog prestanka rada integrisanog informacionog sistema u poreskoj upravi. U poreskoj upravi tvrde da problem jeste postojao zbog preseljenja sistema, ali da je otklonjen. Poštovani, u skladu sa vašim pitanjima obavještavamo vas da je zbog premještanja opreme dijela integrisanog informacionog sistema na drugu lokaciju u prethodnim danima bilo privremeno onemogućeno elektronsko podnošenje poreskih prijava i pristup informacionom sistemu za eksterne korisnike, odnosno nije funkcionisao jedan dio sistema. Naši izvori su tvrdili da problem u poreskoj upravi nije beznačajan, ali su to iz ove uprave oštro negirali. Pored toga, naglašavamo da su evidencije o poreskim obveznicima kojima Poreska uprava Republike Srpske raspolaže apsolutno bezbjedne, jer Poreska uprava podatke o poreskim obveznicima čuva na više vrsta medija kao i na više lokacija, dok se backup podataka vrši svakodnevno. Vlada je obavezu plaćanja poreza i doprinosa preuzela na sebe kao vid pomoći privrednicima koji su pogođeni mjerama zbog zaštite od virusa korona. Radnici koji su trenutno u problemu očekuju da problem koji imaju bude riješen hitno.